Lider takozvane Levice, Jean-Luc Melenchon, poručio je da je Macronov poraz sada potvrđen, kao i da volja naroda mora da se poštuje. Držat ćemo se reči isprovesti svoj program, rekao je Melenchon, a zatim uzviknuo. Ostvarili smo rezultat za koji su nam rekli da je nemoguć. Predsjednik se mora pokloniti i prihvatiti svoj poraz. Premijer mora da ode, predsjednik mora da pozove novi narodni front da vlada, tvrdi on. Prema prvim projekcijama, nakon zatvaranja birališta u Francuskoj na prvom mestu se nalazi Levičarska koalicija Novi narodni front, koja bi mogla da osvoji između 180 i 215 mesta u parlamentu. Centristička koalicija koju predvodi predsjednik Emmanuel Macron mogao bi da osvoji između 150 i 180 mesta. Krajnje desničarska koalicija nacionalno okupljanje Marine Le Pen nalazi se na posljednjem mestu sa 120 do 150 mesta, prenose medije.